U posljednje vrijeme primjećeno je da sve više vozača ne vezuje pojas u automobilu. Zahvaljujući neodgovornosti ljudi u saobraćaju, broj nesreća, ali i smrtnih slučajeva drastično se povećao. Razgovarali smo sa pripadnikom saobraćajne policije Zlatkom Belancenom, koji nam je predočio mere koje će biti usmerene na otkrivanje prekršaja nekorišćenja pojasa i nepropisnog prevoženja dece. Uprava saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova sprovešće akciju koja će trajati od 6. do 12. trećeg. Pre svega akcenat će se dati na korišćenje sigurnosnih pojaseva i propisno prevoženje dece. Šta to praktično znači? Saobraćajni policajci će kontrolisati kako vozače, tako i putnike na prednjim sedištima, ali i na zadnjim. Zatim, kontrolisat će se propisno prevoženje dece. Zbog čega je ovo bitno? Zato što je prošle godine poginulo čak 97 vozača i 47 putnika zbog toga što nisu koristili sigurnosne pojaseve. Treba reći i podatak da je prošle godine zatečeno da ne koristi sigurnosni pojas čak oko 200.000 učesnika u saobraćaju. A kada govorimo o nepropisnom prevoženju dece u dečijim sedištima, treba reći da je ta brojka 2600. Naročito akcenat ovom prilikom dajemo na propisno i bezbedno prevoženje dece. Tokom vikenda sprovedene su akcije u Jagodini i Kragujevcu i, nažalost, imali smo slučajeva čak 25 da se deca nebezbedno i nepropisno prevoze. Čovjek prevozio dvoje dece na prednjem sedištu, iako je tokom proteklih 7 godina imao, nažalost, tragičnu saobraćajnu nezgodu kome je izgubio i jedno dete. To nije uticalo na njega da svojih dvoje dece koji prevozi nebezbedno i nepropisno. Zlatko Belancen objasnio nam je kako će sprovođenje novih mera izgledati u praksi. Angažovano će biti 4000 saobraćajnih policajaca koji će raditi kako u civilu, tako i u uniformi. Šta to znači? Policijski službenici u civilu će na adekvatnim pozicijama uočavati izvršenje prekršaja, javljati kolegama koje će zaustavljati na bezbednim mestima, koji od učesnika nije koristio sigurnosni pojas u vozilima. Usled sudara dva vozila ili udara automobila u objekat, telo se nekontrolisano kreće, pa tako može doći i do tragičnog ishoda. Pojas u automobilu dizajniran je tako da sprečava nagle pokrete pri udaru i to je jedini način da se vozač, ali i putnici, zaštite tokom vožnje.